Niš i jazz festival Nišvil bio je glavno odredište gradskog tamburaškog orkestra Banja Luka, ali prije toga novi repertoar satkan od jazz standarda, muzičkih tema iz svjetskih i domaćih filmskih klasika, evergreena, banjalučki tamburaši sa gostima, vokalnim i instrumentalnim solistima predstavili su u Tesliću. Bio je to koncert osvježenja usred tropskog tesličkog ljeta. Niš, od 13. do 16. augusta, 600 izvođača, 90 koncerata, 10 bina, preko 100.000 posjetilaca u 4 festivalska dana. Zvuči nevjerovatno, zvuči bombastično. Ali ovo su podaci koje jazz festival Nišvil čine najvećim u jugoistočnoj Evropi. Boraveći na ovogodišnjem jazz festivalu Nišvil, putujući sa banjalučkim tamburašima i na kraju družeći se i svirajući sa njima, naša TV ekipa je pokušala da uradi jedan gotovo sizifovski posao. Naime, ideja je bila da se usput pronađe odgovor na pitanje šta je to zapravo džez. Ali za početak, evo prvo malo faktografije i opšte atmosfere iz Niške tvrđave. Britanski bend Incognito, začetnik acid jazza ili Sanara orkestra koji postoji više od 60 godina ili neodoljiva Portugalka Carmen Souza, legendarni trubač Duško Gojković, samo su neka od imena čija muzika je upisivala nove stranice istorije u zidine Niške tvrđave. Kako je džez umjetnička muzika i zahtjeva publiku koja rezonuje, Nišvil je upravo mjesto koje je strpljivo odgajalo generacije takvih slušalaca.
Kao i za džez uopšte, tako i za organizaciju ovakvog festivala potrebno je, kao što bi čuveni basista Miša Blam rekao, velika doza mazohizma. Sam brend je teško stvoriti, mislim da još teže naravno održati, ali da smo mi uradili, počev od imena samog do koncepta festivala, jednu važnu stvar da svi muzičari u ovoj nekadašnjoj SFRJ žele da nastupe na Nišvilu i da zaista imamo sve masovnije formacije. Šta je to džez? Kada su davno pitali čuvenog trubača i džez ikonu Louis Armstronga šta je to džez, on je odgovorio da ako tako postavimo pitanje nikada nećemo pronaći odgovor. Vremenom čovjek shvati da džez nije samo muzika, već da je to način života. Način da budete slobodni, da improvizujete, da nađete svoju harmoniju, svoju melodiju, svoju boju tona. Kako u sviranju, tako i u svakodnevnom životu. Džez i ciganska muzika je vrhunska sloboda. Tu možeš da izraziš sve što god poželiš, da pokažeš što god želiš, uopšte nemaš granice. Sloboda. Ja moram da kažem da imam veliko poštovanje, čak i strahopoštovanje prema džezu, jer ja ne znam da sviram džez. I sa bluzom se borim, evo, kako umem. A pokušavam da sviram nešto što se zove blues rock muzika. A što se tiče džeza, prva mi je asocijacija Wes Montgomery i Miles Davis. Ako bi birao album, to bi bio Around Midnight. Nišvil u svojoj suštini njeguje spoj, fuziju, tradicije i džeza, prvenstveno balkanske etno muzike, čime ovaj festival u mnogome doprinio da balkanska muzika postane svjetski trend. Onda je razumljivo da glavna nagrada festivala nosi ime legendarnog Šabana Bajramovića. I upravo na River Stage-u, posvećenom ovom velikanu, Gradski tamburaški orkestar Banja Luka je izveo svoj prvi koncert. Za ovo je večeras za nas bilo nešto novo, drugačije, znači imali smo džez faktički koncert koji je pokazao da tamburica može da svira i džez varijante, može džez muziku da svira, osim koje smo već probali sa svojim koncertima klasične muzike kao i starogradske sevdalinke. Bilo nam je sjajno. Prema procjeni organizatora Nišvila, po prvi put u svijetu se na jednom džez festivalu pojavio tamburaški orkestar. Mogućnosti tamburice kao muzičkog instrumenta tek se naslučuju. Pa može sigurno biti zanimljivo. Evo jedan moj kolega iz Hrvatske čak i studirao na jednom džez studiju u New Yorku s tamburom. Znači njega su baš primili da svira tamburu tamo, tako da svaki instrument je interesantan u jazz glazbi. A ovo je samo nešto novo što će sigurno biti interesantno. Svojim drugim koncertom na Nišvilu banjalučki tamburaši su ponovo privukli veliku pažnju nišvilske publike. Ovaj put su imali aduta više, neobičnog gosta na gitari. I did it
mi smo ovde ovom prilikom bili manje pravi oni džezeri, više smo promovisali jedan standardan evergreen pristup kombinovan sa tamburaškim umijećem i evo nešto malo znanja koje sam ja unio na gitari, uvijek može bolje, uvijek može više, onoliko koliko vrijeme s obzirom na rad u vladi dozvoljava, toliko sam se ja uspijem baviti muzikom, inače to je nešto čime se ja bavim dugi niz godina, tako da je ovo samo jedna mogućnost da se evo na neki način to malo i pokaže. Još jedan kuriozitet krasi ovogodišnji Nišvil. Ubjedljivo najveći broj izvođača je bio iz Republike Srpske. Etnogrupa Iva sa svojim prepoznatljivim zvukom i neobičnim muzičkim konceptom koji uključuje očuvanje tradicionalnog srpskog muzičkog blaga, ali kroz moderne aranžmane, potpuno se uklopilo ono što Nišvil nosi kao glavnu ideju. Kojim prse, normalno, moja želja je bila od malena da svira na nekom jazz festivalu. Normalno nisam baš mislio da ću doći sa etnom grupom na festival, ali evo vidi se da može od tog našeg muzičkog nasleđa da se iskoristi i u stvari spoji naša tradicija sa jazz harmonijama i američkim harmonijama, ovo što u stvari jeste Nišvil bio na početku, i to jeste ideja. Ako pogledamo i danas, on je dobio najveću nagradu baš zbog toga, zbog spoja balkanske muzike i džez muzike, tako da mislim da smo prvi put i konačno na jednom festivalu gde se mi uklapamo u celosti, gde je Ivina muzika i naši aranžmani pripadaju takvim festivalima. Sad sam trenutno veoma srećna jer smo imali priliku da sviramo na ovakvom jednom velikom festivalu. Bilo je veoma uzbudljivo izaći na binu, biti pod reflektorima, svirati svoju muziku za ljude ovde, našu tu fuziju etna i džeza i baš je stvarno jedno divno osjećanje. Slikar i džezer Marin Milutinović, rođeni Nišlija, već 2 decenije živi i stvara u Banja Luci, svirajući na ovogodišnjem Nišvilu i sa tamburašima i sa etnogrupom Iva, ali i sa svojim porodičnim bendom Trio Milutinović, bio je spona, odnosno dobra džez konekcija između Niša i Banja Luke. Sticajem okolnosti se to desilo. Ja sam našao, u tom procepu sam slučajno upao, naišao i ostvarena neka saradnja i drago mi je da je uspostavljen kontakt između Niša i Banja Luke, tako da evo ove godine znači 3 ekipe imaju nastup, sledeće godine verovatno će još neko da dođe i super. Pored brojnih pratećih programa, workshopova, izložbi i otvorenog bioskopa sa projekcijama filmova o velikanima džeza, promocija knjiga i stripova, Nišvil organizuje koncerte u drugim gradovima širom Srbije. 3. koncert u okviru ovogodišnjeg Nišvila banjalučki tamburaši su održali u Aranđelovcu. Divno je to, kažem vam, to je duhovna hrana, toliko sam uživao i to celo društvo koje je ovde bilo. Iskreno da vam kažem, Amerikanci su nam, vi ste nam Srbi osvetili Evropci. U Aranđelovcu smo upoznali članove holandskog benda Jazz Connection. Riječ je o jednom od najpopularnijih živ swing sastava u Evropi. Oni su sledbenici stilova koji su obilježili eru posle Drugog svjetskog rata, swing, blues i rani ritam i blues.
was wonderful. Yeah, we liked it. We liked it a lot. The audience was great, and everybody was happy and dancing, and yeah, it was fun. It was great atmosphere outside, beautiful weather. We really enjoyed it. Možda je džez mogućnost da pobjegnemo od šablona i da dobijemo lični pogled na stvari oko nas. Kad jednom zavolite džez muziku, ona postaje vaš neraskidivi dio. My first association, the first thing that I think of is freedom. Freedom in improvisation, break out of boundaries, try to explore new territories in every solo. But that's not only jazz, that's also other music. Connection. It's like when you make music together, you have a connection together and a connection with the audience. And so music is a powerful communication tool. Ovu svojevrsnu turneju banjalučki tamburaši su završili u Andrić gradu, koji bi se iduće godine mogao također naći na mapi Nišvila. Publika je ocijenila da je to dobar eksperiment. Za sve nas u orkestru to je bilo nešto novo, jer mi jesmo do sada radili izlete, ne znam, u filmsku muziku, evergreene, svjetsku popularnu muziku. Neka od tih dijela i jesu pisana, ne znam, pomalo onako u jazz stilu, ali recimo ove jazz standarde sa kojima se susreli pripremajući nastup na Nišu, to je bilo nešto potpuno novo za nas. Pa mi smo nekih 5-6 mjeseci spremali upravo intenzivno taj program i pored onih obaveza koje smo imali redovno, kroz redovne aktivnosti orkestra, tako da smo uspjeli da donesemo taj jazz sound, da kažem, uz veliki tamburaški orkestar. Posljednju tačku na ovu neobičnu turneju naši tamburaši stavljaju na već prepoznatljiv način. Svirka na ulici, iskreno, neposredno, sasvim prirodno. Pored dokumentovanja slike ovog putešestvija, evo još jedan skromni doprinos za buduće turneje i nastupe banjalučkih tamburaša. Neka bude muzika kad već nema para. Ja mislim nekolike decenije ima da ovako lepe, zabavne muzike, da kažem. Inače, naši, recimo, kad god su neki zborovi, političari dovedu tu vašarsku muziku iz okoline Užica i pjevače odgovarajuće.
Eto, to je njihov nivo. Vama se ovo A ko voli finu, zabavnu muziku, toga teško u Višegradu da nađete. čak i na televizijama. Pa i na televiziji, recimo. A da, za kraj vam dugujem odgovor na pitanje šta je to džez. Još uvijek ne znam, džez ne može stati u jednu iole spretno skovanu definiciju, niti se može tumačiti jezikom svakodnevice. Džez je priča koja se da otkriti samo srcem, ali za početak moramo otvoriti uši. Ili da krenemo na put i da tragamo, svako za sebe. Znam samo da je bilo magično družiti se sa džezerima i slušati džez. Za početak dovoljno je samo doći i biti dio Nišvila. Džez i ciganska muzika je vrhunska sloboda. Postoji jedan osnovni preduslov za sve, kako je Miša Blam govorio, a to je da budete mazohista. Ja moram da kažem da imam veliko poštovanje, čak i strahopoštovanje prema džezu. Ono što daje one prave pozitivne vibracije, to nam svima treba. Džez je u svakom smislu jedna veća sloboda. Kad se radi o džezu, uvek se vezujemo za Nišvil, mi ovde u Šumadiji. My first association, the first thing that I think of is freedom.